Poštovani gledalci, dobro večer. Vaš i naš gost večeras je Nebojša Radmanović. Namjerno sam stao poslije ovog imena. Možda neko očekuje nekog drugog Nebojšu. Ali i mene i vas vjerovatno interesuju najnove vijesti iz državnih institucija, iz Sarajeva, iz predsjedništva, iz parlamenta. Dobro večer, dobro večer. Dobro večer vama koji pripremate i vodite emisiju. Dobro večer ovima koji me pomažu. Dobro večer gledalcima Radio Televizije Republike Srpske. Gospodine Radmanović, kako ste? Dobro se osjećam, ako mislite na ovo zdravstveno. A i u ovom poslu koji radim, čini mi se da nešto se kreće naprijed i onda se također i tu dobro osjećam. Šta se to kreće naprijed? Pa mislim da smo se poslije godinu dana raznih zastoja primakli nekim rješenjima. Dakle, pokrenuli smo pitanje ukupnog rada na nivou Bosne i Hercegovine. Ja govorim iz tog ugla jer sam izabran da radim u institucijama Bosne i Hercegovine. Kreće se naprijed dogovor ključnih političkih partija koje su pobjedile i ovaj put, kao što pobjeđuju već dugi niz godina, za nivo Bosne i Hercegovine. Razlike koje su imali polako se smanjuju i dolazimo do toga da možemo da obrazujemo savjet ministara. Ajde prvo da porazgovaramo o ovome što je dovelo do toga da se može početi sastavljati savjet ministara. Šta se to, šta je Milorad Dodik potpisao u Sarajevu? Plan reforme je dokument koji ćemo tek vidjeti, svi. Dakle, vidjelo ga je predsjedništvo i oni koji su radili na njemu. I nije to mali tim ljudi. Ako samo kaže da su tri člana predsjedništva i tri njihova savjetnika i predstavnici Kvinte, već je to veliki broj ljudi koji je učestvovao u tome i vidio i došao do jednog dokumenta koji jeste stvarno plan reforme. Evo o tome smo govorili. Mislim da su gledaoci koji su dobronamjerni već mogli da shvate iz raznih izjava i razgovora koji su vaše kolege posvetile određenu pažnju u posljednje vrijeme tome, o čemu se radi. Dakle, radi se o jednom dokumentu koji je potreban zemlji bez ikakvog pritiska da napravi plan reformi koji sadrži, na primjer, spoljnu politiku, unutrašnju politiku, bezbjednostnu politiku, u okviru nje borbu protiv kriminala, deminiranje, ukupnu bezbjednostnu priču, odnose sa NATO-om, o čemu je najviše bilo priče, kako će oni izgledati u budući. Dakle, to je jedan plan koji će biti objavljen kad počne da funkcioniše savjet. Ali, gospodine Radmanoviću, nije li ova država, vi kažete da govorite s aspekta Bosne i Hercegovine gore ste izabrani, takav jedan reformski plan trebala da ima i bez NATO? Jeste. Ali ovdje posebna priča oko saradnje sa NATO-om. I posebno se o tome razgovara zbog velike galame u zadnje vrijeme, pogotovo od onog momenta kada se NATO štab javio i rekao da možemo da aktiviramo MAP sa ANP-om, što je neobična situacija bila, potpuno neprimjerena ranijim dogovorima i načinu rada, i onda je to izazvalo raznu vrstu problema. Oni koji predstavljaju Republiku Srpsku u Bosni i Hercegovini većinski, dakle od Milorada Dodika kao člana predsjedništva pa nadole, nisu mogli prihvatiti u ovoj fazi poslije 2017. poslije usvajanja rezolucije u Narodnoj skupštini bilo kakvu dalju saradnju čvršću sa NATO-om. Dakle, ne saradnju inače sa NATO-om koja ima, koja traje i koju postoji štab NATO u Sarajevu. Ima direktne kontakte sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Naše jedinice su u mirovnim misijama. Dakle, to funkcioniše. Ali, gospodine Radmanoviću, vi ste jako iskusan političar. Hajde vi meni pojasnite, pošto nije to domen inteligencije, ali ja želim da našim gledalcima pojasnimo neke stvari. Koja je razlika između ANP-a i ovih reformskih agendi koji su potpisane u predsjedništvu? Razlika je mnogo, to ćemo tek moći da uporedimo kada budemo imali dokument. Mi znamo šta je bilo godišnji nacionalni plan, taj ANP. Šta je bio, gospodine Radmanović? 165 stranica sveobuhvatni reformi posvećeni prvenstveno koracima naprijed za ulasku u NATO savez, protiv čega smo mi u cjelini bilo, pa plus bezbjednostna
priča u okviru nje, reforma policije i niz drugih stvari. Dakle, 165 stranica koje smo mogli da vidimo, koje su i ovi prije nas u vlasti gore vidjeli i nisu se bunili protiv toga. Nek tek sa promjenom vlasti i sa stavom Milorada Dodika počeli su i onda se bune, ali ne da ga sruše, nego da ga ne stave na dnevni red. I sadašnji dokument od 20 stranica, zavisi ko je kakav gledao, od 20 do 25, zavisi ko, kojim fontom je rađeno, šta je moglo da se vidi, koji je sasvim drugi, ovaj kao što sam ja rekao na početku, u kome također možemo da razgovaramo. Nije ga, osim ovog kruga o kome sam ja govorio, niko čitao, ali je predsjednik SNSD-a nas upoznao o čemu se radi, mi znamo i možemo slobodno da govorimo o tome. Dakle, možemo da kažemo bez čitanja šta tu ima, a šta nema. Ja mogu da govorim o tome i mislim da i treba da govorim, jer su mene najviše prozivali oko toga. I to oni koji ni ne znaju o čemu se radi, ni jedno, ni drugo, ni treće. Ili, evo, primijetio sam, juče je bilo pitanje ministru Lukaču kako on može da dozvoli reformu policije kao borac i ostalo. Ako sam dobro shvatio, on je pošteno rekao, ja nisam čitao i ne mogu to odgovoriti. Evo, ja hoću da kažem. Nema reforme policije ni sa pola rečenice u ovom novom dokumentu. Dakle, ima borba protiv korupcije, borba protiv kriminala, zaštita granica, u okviru toga migranti, ali nema reforme policije ni jedne. Dakle, ni unutar entiteta ili kantona, a kamoli reforme u cjelini. To je ogromna razlika u odnosu na ovaj godišnji nacionalni plan koji je pripremala dva ministarstva, inostranih poslova i odbrane Bosne i Hercegovine. Dakle, ogromna razlika. Šta još nema i što mislim da je važno i suštinsko? Jasno se kaže u samom uvodu na dva mjesta da ovaj program reformi ne prejudicira članstvo u NATO. Sad rizikujem da me napadnu, primijetio sam da su na društvenim mrežama, pošto sam ovo rekao, tumačili mi šta znači prejudicirati. Nisam se uvrijedio, znam o čemu se radi, ali je tačno tako napisano. Dakle, nećemo odlučivati prije vremena. Nema prethodne presude, što doslovno i znači prejudicirati. I tačno to piše u dokumentu. Dakle, u jednoj rečenici, a u drugoj ponovo ne prejudicira se. Kad bude vrijeme za to, odlučivaće o tome predsjedništvo i parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. Sa ima nekom novom odlukom. Ako do toga dođe. Gospoda Admanić, ja sam bio u prilici da vidim transkript tog sastanka članova predsjedništva sa Kvintom i tačno je ovo što vi kažete da je tako i tačno je da je Milorad Dodik, činim se, 3 ili 4 puta rekao američkom ambasadoru, ako je ANP, ja ne potpisujem. Pokušat ću to objasniti ako budem mogao kratko, ako malo otegnem, vi me prekinite. Dakle, ANP nije bio predviđen kada se apliciralo za MAP. Ovo što neki pričaju, što je Radmanović potpisao, to smo već apsolvirali više puta. Dakle, radi se o zaključku da se formalno aplicira za MAP. Dakle, akcioni plan za članstvo. Evo, u ovom dokumentu od 20 stranica nijedna skraćenica MAP se ne spominje. Dakle, nema MAP-a. I mi smo bili protiv toga. Nismo ispunili uslove pod kojim su nas primili u taj MAP, koji je bio knjiženje vojne imovine, i 10 godina je prošlo. U međuvremenu je Parlament Republike Srpske donio rezoluciju o vojnoj neutralnosti koje se pridržavamo, dakle ne idemo u NATO. U ovim dokumentom se izašlo u susret tome. Dakle, pazite, i logično je. Ako primijetite da nekoga ne možete natjerati, pa nećete ni da ga tjerate. Nema sada mogućnosti da Milorad Dodik digne ruku za bilo kakav korak u NATO. I to su ovi prihvatili. Prihvatili do neke druge situacije. Zato nema AMP-a. Zato nije aktiviran MAP. Zato svi 25 stranica nigdje se ne spominje MAP. Dakle, i logično. Ako kaže da neće se prejudicirati članstvo u NATO, onda se ne može prejudicirati ni akcioni plan za članstvo. Ako nema članstva, nema ni akcioni plan za članstvo. Odmah nakon te varedne sjednice, opozicija u Republici Srpskoj je digla svoj glas. Jasno i glasno su rekli, od ovog trenutka Bosna i Hercegovina je NATO. Milorad Dodik je zanemario odluku Skupštine Republike Srpske. Znači, ljudi koji nisu glasali za tu rezoluciju, sad ispadaju neki veliki branioci te rezolucije.
nisu pročitali ovaj dokument i kažu da nisu pročitali. Mm-hmm. I ljute se na Dodika što ne mogu onda pročitaju to, a onda kažu ti si to potpisao. Dakle, evo ja sam sada otprilike u nekoliko rečenica rekao šta sad... Dakle, razumio sam vas to. Dakle... Ne, ja samo pitam, nije li ovo prešlo u sferu politike to... kao nova tema u kojoj opozicija će napadati vlast? Odustaće opozicija od toga kad pročita. I već bi mi njima dali ovih dana i Milorad Dodik je bio zato da im se da, da to pročitaju, ali nije mogao zbog odluke predsjedništva. Ali gospodine Radmanoviću, vi ste... će prestati da to... Vi znate jako dobro da se iz svega sve može izvući iz konteksta. Pa i to što piše u tom dokumentu se da izvesti iz konteksta. To će biti jako dobra, dobar adut opoziciji da napada vas u poziciji. Neće, znate. Opozicija nije kvalitetna da bi kritički sagledala neku situaciju. Oni samo kritikuju ono što im taj dan padne na pamet. Znate, sad je trend da kažu prodao si nešto, nešto si uradio što je protiv, iako oni u tome uopšte nisu učestvovali. Iako su oni govorili da su spremni da to prihvate. Samo mi imamo kontakte te s njima. Uh-huh. Šta je problem AMP, tako su govorili. Uh-huh. Sad kad smo mi nismo to usvojili, sad je opet problem. Sad je kao Milorad Dodik nešto prihvatio. Nema nikakvog razloga ja da branim Milorada Dodika. Djela govore o tome, ovo će se vidjeti čim se do kraja mjeseca formira savjet ministara. I svi će moći da pročitaju. Ja mislim da će oni prije toga prestati da pričaju o tome. Jer tražit će novu temu koju će nas opet za nešto optuživati. Znači, juče je rekao Borenović, nakon sjednice komisije za izbor predsjedavajućeg savjeta ministara, da je Tegeltija rekao da neće poštovati odluke Narodne skupštine. Što uopšte nije tačno. Pazite, ima stenogram. Na kraju bili novinari. Čitav rad bio otvoren, javan. Uh-huh. Dakle, ljudi ne prezaju od raznih priča, misleći da time dobijaju poene. Moje mišljenje je da tako ne mogu nikada ni postati vlast. Moje mišljenje je da to nije dobro za društvo u cjelini. I nije to samo u Republici Srpskoj. Šire gledano se tako opozicije ponašaju, kritizerski misleći da će dobiti takvu poene, izmišljajući određene stvari. Naravno, oni sakrivaju neke svoje tragove. Pričati koje svoje tragove? Pričati o našim potezima, mm-hmm. kada je u pitanju NATO. Optuživati, evo sad Milorada Dodika ranije mene, znači pokušati sakriti ono što se stvarno dešavalo. Dakle, da su zaključci Narodne skupštine decidni o putu u NATO urađeni u vrijeme kad su oni bili na vlasti, kad su oni bili većina. Da je zakon o narodnoj odbrani u oružanim snagama usvojen u momentu kad su oni bili na vlasti. Na kraju sad, to sve priznao. Sad će ispast da vi ništa niste potpisali, ni jednu nadležnost. Ja sam rekao odmah šta sam ja potpisao. Uh-huh. Ja sam odmah rekao zaključak predsjedništva da se aplicira za mapu. Tako piše fino, pa je dokument tu potpuno jasno. Reći ovog toga još nešto. Dakle, šta oni sakrivaju? Ono što smo mi već otkrili. Znate, ono što se njihov lider bivši pohvalio, šta je on uradio, pa on misle da to sakriju ovim napadima na nas. Nemoguće. A kad kažem ovo, rećemo i ovog toga ko je šta potpisao. Pa ste javlja se jedan broj ljudi koji nisu učestvovali prije 10 godina u politici, ne znaju šta se desilo, nisu to možda ni pratili, i daju ocjene o tim događajima. 10 godina je već prošlost. To se na različite načine proučava. Dakle, jedno je što se politički stav može promijeniti, pa svi smo ga mijenjali, ko zna koliko puta. Dakle, ko drži konzistentno 30 godina politički stav? Niko. Jer se mijenja ukupna situacija. I zato morate na različite načine tu da se ponašate. Ali kad gledate nešto što se desilo prije 10 godina, onda morate sagledati ukupan kontekst događaja. Dakle, ne samo tu tačku, ne samo tu odluku. Morate pogledati više raznih akata koji su donosili da bi došlo do zaključka. Ali vi imate u društvu uopšte, a nažalost i u politici, ljudi koji ne znaju kvalitetno ni pročitati neki tekst. Samim tim ga ne mogu ni obrazložiti kvalitetno. I onda oni pojedinačno napadaju. Ti se ovo uradio, ti se ono, ona je kriv. Nekada dobiju neke poene za to, ali generalno ne dobijaju poene. Ali malo je interesantno da se priča
iz sarajevskih medija i priča opozicije iz Republike Srpske koji su još uvijek na vlasti na nivou države poklapa. Interesantno je da su čak i neki političari bivši u Sarajevu rekli tačno je ovo nije ANP, ne piše nigdje da je ANP, ali je ANP. To je teško obrazložiti. Tačno ovako kažu, kao što ste vi rekli. Nigdje ne piše ANP, ali jeste ANP. Pa to nije baš lako ni dokazati. Da, takvu rečenicu. Ali je tačno ovo što ste rekli na početku, pred pitanje, da se poklapaju priče opozicije u Republici Srpskoj i jednog dijela političara iz Sarajeva. Mislim da to nije teško objasniti. Čvrsta Republika Srpska je još uvijek, kažem namjerno, još uvijek problem određenih političkih krugova. Dobro, ali zašto bi gospodine Radovanoviću čvrsta Republika Srpska bila problem Mirku Šaroviću i Branislavu Borenoviću? To je nastavak razgovora. Ajde, kaži dakle, prvo, jednom pa krugu političkih krugova u Sarajevu, rekao se. Nažalost, na sličan način razmišlja jedan broj političara iz Republike Srpske. Ne bi trebalo da im bude problem, ne bi trebalo njima u Sarajevu. Ja mislim da će i oni doći jednog dana do toga da čvrsta Republika Srpska znači napredak Bosne i Hercegovine, čitave. I da to treba i oni podržavati, ali nije tako. I to još možemo da razumijemo. Ali teško razumijemo kad neko iz Republike Srpske radi protiv Republike Srpske. Nije lako objasniti. Njihova djela to objašnjavaju. Dakle, ovo što smo govorili oko bivšeg lidera PDP-a i sada se spominjali gospodina Šarovića, on sam govore šta misle o tome. Oni u suštini ne prihvataju Republiku Srpsku. Oni se mimo Ustava trude da rade protiv Republike Srpske. Zato se Mladen Ivanić pohvalio, zato Mirko Šarović kaže neću ja vas slušati ovdje. Dakle, to je jedna situacija... Ali gospodin Radovanović, nema logike. Mirko Šarović je bio predsjednik Republike Srpske. Jeste, ali ne znam zašto se to desilo. To što ipak njega mora pitati. Kad jednog dana budete s njim u razgovoru, da vam to otvoreno kažete. Dakle, ne mogu da uđem u njegovu glavu. Ja samo kažem šta jeste, ono što vidim. Moguće da on drugčije gleda na sve ove stvari. Ili je to u sklopu onog što kažete, mijenja se stav s vremena na vrijeme, ovisno... Da, ali to nisam na to mislio. Znate, nisam mislio na takvu vrstu promjena stava. Stav se mijenja ukoliko se mijenja situacija. Dakle, svijet je bio prije 10-20 godina unipolaran, sad je multipolaran. To je već dovoljno za različita razmišljanja. Dva susjeda Bosne i Hercegovine i Republike Srpske nisu bili u NATO-u, sad jesu. Jedan od njih je u Evropskoj uniji. I zakaj se kod NATO, Zaboravić, ovo mi je vrlo bitno pitanje. Neki će reći, sad ja ne znam da li je to teorija zavere ili nešto drugo, zvaničan stav o ovome što se dogodilo na sjednici predsjedništva iz Srbije nema. Da je Vučić bio protiv, znalo bi se. Nije li ovo neko uključivanje iz Srbije nekim okolnim putem u NATO? I u saradnju sa NATO? Čini mi se da nije, iako ja ne mogu da tvrdim da ima njih šta je, ali da pojasnimo. Ako sam ja dobro zapazio, Aleksandar Vučić je pohvalio kompromis postignut u Bosni i Hercegovini prilikom susreta sa Miloradom Dodikom. Dakle, on je rekao šta misli o ovome događaju. Ne mislim da je uključivanje Srbije u NATO, iako Srbija ima saradnju sa NATO i to na višem nivou nego Bosna i Hercegovina. I vi iz Republike Srpske ste uvijek govorili koliko Srbija ovo ima. Otprilike tako, da, otprilike tako. Naravno, dokumenti se različito zovu. I mi imamo i poređenje sada šta ovo, znači ovaj plan reformi u odnosu na njihov korak novi u IPAP-u. I tačno znamo to i to smo proučavali, znamo kako se to radi. Ali Srbija je proglasila neutralnost. I ne vjerujem da će ići na jednu i na drugu stranu. Zvanično su najavili deklaraciju o neutralnosti koju nemaju, o vojnoj neutralnosti, ali se zna da su neutralni. Ali, oprostite, gospodine Radovanoviću, sve je više glasova iz Amerike, iz Pentagona, kako na Balkanu treba pothitno zaustaviti ruski utjecaj i kako taj ruski utjecaj, za taj ruski utjecaj na Balkanu je prvi na njihovom, pa može se reći, na odstrelu Milorad Dodik.
uz povezivanje Srbije, to što se tamo dogodilo, ta špijunska afera i neke druge stvari koje evidentno govore da se nešto, da se neka igra igra. Balkan je još od druge polovine 19. vijeka stalno poprište sukoba raznih političkih, političko-obavještajnih opcija. Ali od toga, gospodine Radmanović, mi nemamo ni kobalta, nemamo ni nafte, nemamo, imamo vodu samo, malo struje i šume. Bez obzira na nove, bez obzira na nove tehnologije, Balkan je još uvijek strateški važan. Tačno je da su nove tehnologije i u okviru vojske smanjile to vrstu značaja, uključujući i more i sve ostalo, ali je još uvijek strateški važan. Na kraju velike sile uvijek vole da se miješaju i kad nemaju posebne interesa, da se nešto pitaju. Ovo je polujavno što ste rekli da jedan dio zapadnih zemalja je izdvojio određena sredstva za borbu protiv ruskog utjecaja na Balkanu. Ne određena, Boga mi podosta sredstva. Ovo je dobro, povelika sredstva, ali ja nemam tačnu cifru, pa zato kažem određena. Mm-hmm. Bojim se da kažem da je to milijarda eura, pa da neko kaže ovaj izmišlja. Tu je to negdje. Pa vjerovatno. Iz tih sredstava finansiraju se razne stvari. Mm-hmm. A ponekad se i traže neprijatelji gdje i nema. Mm-hmm. I to nije vezano, kao što sadašnji neki političari vole da kažu, za komunističko vrijeme. Mm-hmm. To je vezano za svako vrijeme. Mm-hmm. I uvijek toga imate. I sada toga imate. A kako, gospodine Radmanović, prosto što vas prekidam, kako nekome pojasniti da vi Srbi niste neprijatelji nikom? Ja mislim da je lako... Kako to pojasniti, ne znam, Hrvatima, Amerikancima, NATO, Europskoj uniji, Bošnjacima u Bosni i Hercegovini? Kako to pojasniti? Ja mislim da je objasniti lako. Ali očito nije lako da shvate, pa samim tim i loše objašnjavamo. E, to je već teža situacija. Evo kako se objašnjavamo. Neka i oni što malo čitaju knjige iz istorije, a ne oni posebno što proučavaju, nađu situaciju kada je Srbija bila agresor. Nema je. Naravno, sad ćete doći sa ovom rečenicom, vjerovatno u sukob sa onim što govori SDA. Pa neće doći sukob, znate. Oni ne odustaju od te rečenice da je bila agresija kao jedan broj dio krugova u Hrvatskoj, ali je to završeno mirovnim sporazumom koji me kaže da je bio tragični sukob na ovim prostorima. To je jedino zvančno. Znate, mi kažemo da je bio građanski rat. Uh-huh. Drugi kažu da je bila agresija. Uh-huh. Ali zvanično je Dejtonski mirovni sporazum. U njemu kaže bio je tragični sukob na Balkanu. Dakle, sve ostalo su kako ko ima koju percepciju. Ali ja govorim svjesno, unazad, na Balkanu je bilo koliko god hoćete rasova u zadnja dva vijeka. Neki su čak pravili računicu koliko bilo stanovnika da nije bilo ratova. Uh-huh. Pa bi bivša Jugoslavija bila po broju stanovnika veća nego Engleska. Mm-hmm. Da nismo prošli kroz prvi i drugi svjetski rat sa žrtvama od 1,5 do 2 miliona stanovnika. A plus, to su one direktne, plus one indirektne. U svemu tome nema Srbije kao agresor. Nikada. Dobro, ali, i to je pokazatelj da su ljudi mirovno gledaju na to. Mogli bismo ići dalje, samo nije možda vrijeme. Ne želim da idem uopšte u tu istoriju, zato što ću vam naravno iz Sarajeva reći, čujte, avioni Jugoslovenske narodne armije su tukli to i to, vojska je prešla Drinu, ali ne želim tu priču, ja želim priču, želim nešto drugo. Kako ovdje pojasniti nekom da vi ne želite niti u rat, ni da ne želite neprijatelje Bošnjake, ni Hrvate u ovoj državi? Ne znam kako, osim retorički ili djelatno. Je vam stalo da to pojasnim? Naravno da jeste. Ovaj prostor ima perspektivu samo ako se razumijemo i poštujemo između sebe i ako smo ravnopravni. Moramo osjećati da smo ravnopravni. Dakle, naravno da nam je stalo. Bez obzira ko od nas govori šta je država, šta nije. Mm-hmm. Da li je ona jedinstvena, međunarodno priznata ili je sastavljena od dva entiteta. Dakle, svima je stalo da žive u miru. Mm-hmm. Nema ukupnog razvoja bez mira. Uh-huh. Znači, nema investicija strani, ni nema kad se svađamo ovako. Uh-huh. Kad ljudi gledaju televiziju i kaže ko će ovdje da ulaže. Dakle, a kamo li kad ide rat? Dakle, niko nije za to. Moramo napraviti neke nove korake.
regionalno, koji govore o pomirenju, kojima pokazujemo na dijelu to pomirenje. Ja mislim da smo sazreli za to, svi. Naravno, izbori nas uvijek više uvuku u nacionalnu priču, ne samo u Bosni i Hercegovini, ne nego u okruženju, kroz na Balkanu, pa čak i u nekim evropskim zemljama. Naravno. I one su, većina njih su nacionalne. Da, počeju od Mađarske pa na drugi. Mislim da možemo to uraditi. Mislim da je krajnje vrijeme, 25 godina poslije rata, da napravimo te iskorake naprijed. Možda je početak te priče ideja o malom Schengenu. Možda, kažem. O tome ćemo još razgovarati. Mislim da je treba prihvatiti kao jednu inicijalnu ideju iza koje idu osnovno. A što će na mali Schengen imamo CEFTA? Pa CEFTA ne funkcioniše, kao što ste vidjeli. A mali Schengen hoće? Ne, pa dobro, to je početak, to je nova ideja i malo je šira. Malo je šira nego CEFTA u cjelini. I dovoljno je, i na primjeru CEFTA i niz drugih stvari, kad neko hoće da kvari, da može biti mali. Da može biti čak nauko i nebitan i po broju stanovnika i po privrednom razvoju, po čemu god hoćete napravi problem, kao Kosovo. Ajde se vratimo ovom programu reformi Bosne i Hercegovine, ali više možda neko pitanje koje je hipotetičko, ali i vi i ja dobro poznajemo Željko Komšića. Željko Komšić je od svog izbora u predsjedništvo govorio nema vlasti bez ANP-a. Kako se dogodilo da Željko Komšić i Šefik Džaferović dogovore i daju saglasnost za Zorana Tagetiju da bude predsjedavajući ministarskog vijeća? Dogovorili smo o ranije da će biti Zoran Tagetija predsjedavajući. Da, dobro, nije to bitan Tagetija, nego je bitno, bitno su mi ova dva. Tačno je da su postavljali uslov za dalji rad, dogovor oko ANP-a. Time su oni pokazivali da nismo mi krivi, nego oni. A vrlo uspješno smo se Sarajeva napadali da mi blokiramo ovo, kao institucije Bosne i Hercegovine. Mislim da su shvatili oni na kraju da niko nema koristi od toga što nemamo savjet ministara. Da niko osim par pojedinaca nema koristi što je u tehničkom mandatu ovaj savjet ministara. Da niko nema koristi jer se niko ne razvija. Dakle, koraka naprijed prema Evropskoj uniji o kojima mi govorimo o reformama nema bez toga. I shvatili su, dakle, ono što sam govorio na početku, ne postoji ni jedna šansa da Milorad Dodika bez njega to ne može, jer član predsjedništva prihvati ANP. Zašto onda ne prihvati jedan plan reformi koji je makar blizu toga? E, zašto oni sad objašnjavaju ovo što ste rekli? Ne piše ANP, ali jeste ANP, to ne znam. To... Da, ali iz ovog što vi govorite cijelo vrijeme, vi ste naravno to na politički način rekli, a ja ću pokušati to svesti na moj jezik i jezik svojih gledalaca. Sve ovo što ste rekli ispade da je Božja sreća što je Milorad Dodik član predsjednik, član Mladen Ivanić. Za Republiku Srpsku. Dobro, teško mogu objasniti šta je Božja sreća, pa teško mogu i odgovoriti. A razumili ste vi šta ja vas pitam? Dakle, ciljano smo se opredjeljivali u SNSD-u da predsjednik SNSD-a Milorad Dodik bude kandidat i član predsjednika. Jeste li tad mogli nagovijestiti i znati sve ove probleme koje će vas sačekati? Pa većinu jesmo. Većinu je i on znao. I zato se i opredjeljivao, zato je prihvatao da to radi. Dakle, možda ne svaki problem. Možda ne problem da će vam neko spriječiti da promijenite člana Upravnog odbora Centralne banke, kada to pripada. Možda to nismo mogli predvidjeti, ali ovu u cjelinu problema jesmo. Nismo mogli predvidjeti da će spriječiti da imamo savjet ministara novi godinu dana, dakle da praktično spriječe da i oni realizuju svoju pobjedu. To nismo mogli predvidjeti, ali generalno odnose i probleme jesmo. To sve nije bez ove bitke koju ste malo prije spomenuli protiv ruskog utjecaja, koja ja tvrdim da nema elemenata, ne smijem čvrsto ništa tu da kažem. Znate, ako kažem nema ruskog utjecaja, reći ga evo ga navija za Ruse. Ako kažem ima ruskog utjecaja, reći navija za Amerikance. Dakle, sukoba i velikog raznog djelovanja obavještajnih službi koje su vrlo moćne, obe ove sile i svih oni koji podržavaju, ima ovdje.
Nekom očito treba da vas svrsta na jednu stranu, mene na drugu ili obojicu na jednu stranu, jer tako dobija i novac i mogućnost da djeluje i nešto radi i postaje popularniji. Tu kad se dogovorimo, lakše je to savladava. Dakle, ovaj dogovor oko programa reformi, formiranje savjeta ministara, omogućuje svima u Bosni i Hercegovini da lakše savladamo i takvu vrstu problema. Dakle, da malo taj sukob koji postoji na teritoriji Balkana, razne službi, gurnemo od sebe. Da kažemo, mi imamo svoj put, svoj posao koji radimo, ne kažem da će prestati. Taj sukob i podvaljivanje razno razni. Evo, Srbija ima službe, ima državu, pa se desi ovako nešto. To se dešava i u Hrvatskoj i u drugim evropskim zemljama stalno. Ali ne može biti dominantno. A u ovakvoj situaciji, kad mi nemamo čvrste organe vlasti, kad imamo sukobe između sebe, onda dolazi do izražaja. Gospodine Radmanović, sa cijelom ovom pričom, vi ste sad u javnosti, ali ako da sami kažete, izbori su malo po izbori, s kojom pričom će otići pred vaše birače? Naš program je generalno jasan i mi ga samo inoviramo od izbora do izbora. Dakle, mi hoćemo prosperitetnu Republiku Srpsku i imali ste prilike i vi da razgovarate sa sagovornicima i ovdje i drugi, kakvi su to rezultati. I mi idemo već nekoliko ciklusa na izbore sa podnošenjem računa, dakle šta smo uradili u odnosu na ono što smo obećali i šta mislimo da uradimo. Moram reći da uspijevamo u tome. Kao što je poznato, SNSD već skoro 20 godina dobija najveći broj glasova, ostvaruje vlast, ima najbolje kadrove, nije ništa sporno i to je lako i vidjeti kad pratite ovu opoziciju, kakva je, nikakva, koje su njihovi stavovi i mislim da će tako biti u budući. Naša jeste stabilnost. Nemojte toliko mnogo hvala svoje ime i kod vas svašta. Pa ne znam šta podrazumijate pod svašta. Znate vi sve, jako da, dobro vi znate. Jako dobro znate. U svakoj političkoj partiji. Velika partija, pa se svašta i nađe. Ima kvalitetnih i manje kvalitetnih. Ima i loših. U većoj političkoj partiji uvijek se desi da primite nekoga nekritički. Mi i dalje vodimo računa o prijemu ljudi. I to najbolje ljudi na terenu znaju. Koga će primiti, koga neće, ali uvijek može da prođe ovako i onako. Ali objektivno, ja nisam ni govorio o nama koliko smo dobri, samo sam govorio da smo bolji nego drugi. Ajde da napravim jednu kratku pauzu, pa ćemo onda u vijeću ministara i ovoj sjednici koju ste imali i u srijedu i danas i u sljedeću srijedu. Pauza. Vaš i naš gost je Nebojša Radmanović. Gospodine Radmanoviću, Milorad Dodik je u ovom studiju prije dvije noći rekao ništa nije gotovo, čak i onda kad bude gotovo. Hoćemo li mi dobiti savjet ministara? Dobro, poučen iskustvima raznim. To je vjerovatno rekao, pretpostavljam. Nisam bio u prilici ni da pratim, ali znam kako mi razgovaramo i na što to može da se odnosi. Ja mislim da hoćem. Istina. Evo, do kada? Zašto to kaže Milorad? Hoće li biti do katoličkog Božića? Pa kad bi se mene pitalo, bilo. Završim se. Sad ću ja to objasniti. Šta smo sve uradili? Ali ja sam slično mislio i prije 10 mjeseci, pa se nije desilo. Dragan Čović je najveći optimista. On svako 7 dana kaže, evo ga. Dragan je nepopravljiv. Ja se ipak malo popravim. Sad šuti. Rekao i on da će biti do katoličkog Božića. Evo, zašto optimizam? Juče je bila sjednica komisije za izbor savjeta ministara koja je željela da čuje i postavljala otvorena pitanja predsjedavajućem savjeta ministara, Zoranu Tegelti, i sjednica parlamenta koji potvrđuje Zorana Tegeltiju bit će u srijedu 4. Dakle, iduću sjednicu. To je već plan dogovoren. Samo da vas ovo pitam. Kada imenujete predsjedavajućeg i date mu mandat, on ima mjesec dana da složi vijeće. Tako je, 35 dana. Da. Može li se zakonski skratiti taj rok? Može. To je do 35. A to je do 35. Dakle, to teče od momenta kad parlament potvrdi. Dakle, ustavno predsjedništvo imenuje predsjedavajućeg, a potvrđuje ga parlament. Evo, to će da se desi u sljedeću srijedu. Naravno. Mi mislimo, mi iz SNSD-a, ali
takva saglasnost manje više postoji kod većine u parlamentu Bosne i Hercegovine, da se za dvije sedmice mogu obaviti provjere. To je 9 ljudi, za njih se lako mogu obaviti provjere, istina ima je 10 zamjenika, a nije problem da obavi provjere i CIK i SIPA, i to vrlo brzo, i da održimo sjednicu, na primjer, 18. To je tačno dvije sedmice od ove srijede, iz više razloga. Prvo, dugo nemamo savjeta ministara. Drugo, sad smo spremni potpuno da to uradimo. Treći, ulazimo u period praznika koji su u ovoj zemlji mogu protegnuti na preko mjesec dana, uključujući i međunarodne. Za to vrijeme savjet ministara može da radi, dok neki drugi praznuju, da se pripremi, da pokuša da realizuje ove određene stvari koje čekaju već. I da svi krajem januara budemo na određen način uspješni. Kad kažem svi, tu podrazumijevam da oba vijeća parlamenta, oba doma parlamenta, daju saglasnost za ratifikaciju, to je precizan izraz. A niste dugo radili, niste u formi, hoće li tu se moći? Da, moćemo. Sad ću reći nešto oko toga. Dakle, na sporazume koji čekaju, koje su u sporoj proceduri bosansko-hercegovačkoj prolazili savjet ministara predsjedništva jednom, dva puta, sad su u parlamentu, tu značajan broj sredstava i granti kreditni čekaj, to možemo da završimo također u kratkom roku januarskoj, čime bi se i parlament, kao što vi kažete, uhodao. Ali nije potpuno tačno to da se ništa ne radi. Znate, parlament će sad imati četvrtu sjednicu. Da nije bilo ove kao ne radimo ove pauze, imao bi možda 8. ili 9. Kolegi je održao predstavničkog doma 13 sjednica, da bih više ni imao i da u punom kapacitetu radi parlament. Dakle, kolegi je radio svoj posao. I brzo ćemo svi uhodati u ovu priču. Mnogo je novih poslanika, ali ima tu i kvalitetnih i oni koji znaju kako treba raditi. Brzo ćemo mi tu ući u sistem rada. Vi ste optimista, ali ja sad se vraćam, čak ste možda i vi bili na vlasti, gore u Sarajevu, kada je Slovenija ulazila u Europsku uniju. Njihov parlament je negdje oko 250 dana zasjedao svaki dan. Ja bih volio vidjeti naše parlamentarce da zasjedaju varno svaki dan. Tu ima i dobri primjera u Bosni i Hercegovini. Pazite, parlament Republike Srpske zasjeda po čitavu sedmicu i najmanje dvije sedmice u tog mjeseca. Niko njih ne proziva, vas prozivaju. Nas prozivaju gore jer je druga vrsta rada, manje su nadležnosti, na drugi način se funkcioniš i na drugi način dogovara. I značajni dogovori su u okviru parlamentarnih komisija i odbora. I onda jednostavnije prolazi na samom plenarnom zasjedanju. Na kraju, gore je naš 42, znači, to je mali parlament. Nema kao u neki po Evropi koji imaju 400, pa onda oni samo replike po 7 dana imaju. Mislim da možemo to raditi i iz tog ugla sam optimističan. Ako ispoštujemo ovaj prvi dio o kome sam govorio, dakle, ne mislim da ima jedan jedini problem da Zoran Tegeltije bude potvrđen 4. u srijedu i čini mi se da postoje svi uslovi da završimo onda za dvije sedmice. Ajde recimo da neće biti nikakvih problema na parlamentu, da imate većinu, možete imenovati gospodina Tegeltiju. Vi, evo, optimistički gledate da bi to moglo biti do katoličkog Božića. I sad je ono što je najinteresantnije gledalcima, ko će biti ministri? Mi znamo iz kojih političkih opcija dolaze. Iz kojih, evo, recite barem to. Ministri, tri ministra i tri zamjenika ima vladajuća većina iz Republike Srpske, dakle SNSD, sa svojim koalicionim partnerima. Plus predsjedavajućih, znači 4. Da. Predsjedavajući i tri ministra. Računam da je predsjedavajući već završen. I tačno znamo da su to ministarstvo za ekonomsku... Što je dogovoreno? To je dogovoreno, da. Među liderima? Da. I potpisano. I transport i komunikacije, drugi ljudska prava i izbjeglice treći. I to pripada Republici Srpskoj s tim što će ovaj za ljudska prava i izbjeglice, tako je dogovoreno, biti iz reda ostale i ne iz reda Srba. I tako je dogovoreno i za predstavnika hrvatskog naroda, odnosno HDZ-a i njihovi koalicijoni partnera i SDA i njihovi koalicijoni partnera. Kada bi govorio o imenima direktno, onda bi ulazio već u jednu
šemu špekulacija. Ja lično mislim da u svim političkim partijama... Znate li vi ko će biti ministri po imenima? Pa ne sve. U svim, to i hoću da kažem. U svim političkim partijama imaju po 2-3 kandidata i to će biti iskristalisano u narednih 10 dana. Mora biti iskristalisano. Dakle, čim Zoran Tegeltija krene u razgovore, a to će početi u četvrtak, naredni, sa političkim partijama, koalicije, već se imena morati... A šta je sa agencijama, recimo SIP? Nije dogovoreno, ali treba da bude dogovoreno. Bosna i Hercegovina je svoja stvar dogovora. Dogovaramo se između političkih partija i unutar Republike Srpske, a kamoli na nivou Bosne i Hercegovine. Tačno se zna raspored koji bi trebao da bude između Republike Srpske i Federacije i između predstavnika tri konstitutivna naroda, odnosno relevantnih političkih predstavnika. Nije to sve dogovoreno. I neće biti lako ni dogovoriti, to znamo. Dakle, tu moraju ići rotacije i nacionalne i personalne, ne svugdje, ali u značajnom broju sredina, kao što savjet ministara se mijenja, dolaze novi ljudi, poneko ponovi, eventualno. Sad će možda jedan biti ministar ili dva iz bivšeg saziva. Tako se može dešavati sa agencijama, direkcijama, kojih ima podosta na nivou Bosne i Hercegovine. Neke od njih su vrlo važne, neke, moram reći, nisu. I to postoji stari stav iz Republike Srpske. Ajmo ono što ne donosi korist nikome ukinuti. Nemamo sagovornika za takvu priču u Sarajevu, ali mislim da će biti jednog dana. Nemate sagovornika zato što je u tim agencijama zaposleno... Jeste ukupno 22 do 23 hiljade ljudi, od kojih je... A šta se, gospodine Rogunda, znamo za taj podatak, šta se događa sa ljudima koji su imenovani, koji su zaposleni u zadnja 2, 3, 6, 7, 8 mjeseci, što u ministarstvima, što u državnoj upravi, što u agencijama? Dešava se ono u skladu sa zakonom, što se mora u skladu sa zakonom. U skladu sa zakonom postaju državni službenici. Dobro, oni koji su postali državni službenici, legalno, procedurom, konkursom, ostaju da radi. Druga stvar sa onima koji su primili na određeno vrijeme po ugovoru o djelu ili po nekom drugom ugovoru, to je drugo pitanje. Dakle, ovo što kažete da je poznata cifra je i napravljena tolika na ovaj način što su dolazile nove ekipe. Jeste li vi dovozili svoje i ostavljali? Ja jesam doveo tačno ono na što imam pravo, dakle, onaj ko... A to svako kaže, to je rekao i gospodin Šarić, gospodin Sanadek. Nije isto, ne date da završim. Dakle, 5 savjetnika je tada u jednom periodu, a 6 u drugom periodu imao pravo član predsjedništva i šefa kabineta, i to sam ja doveo, i tim prestaje radni odnos onog momenta kad imen. Druga je stvar kako, što ja o tome vodim računa, pa sam evo i sada imam pravo na dva, doveo dvoje koje imaju posao, pa se vraćaju na taj posao ako mene ne bude. Dakle, nisam doveo nekoga da ga zaposli. Ovo o čemu vi govorite i spominjete ova dva sadašnja ministra je primjedba da su zapošljavali u institucijama ljude stranačke, bez kvalifikacija. A ko ne bi svoje? Dobro, svoje, ali u skladu sa konkursnom procedurom i sa kvalitetom, ja sam sad, slažem se da bude tako. Ako najbolji bude onaj koji je iz moje političke partije, naravno da je on. Ali ovdje se nije odnosilo na to. Ovdje se govorilo o tome da su isključivo iz tih političkih partija i da su mimo legalni konkursni procedura zapošteni. Sad, gospodine Radmanoviću, obzirom da očekujete da se vijeće ministara formira do Božića, moglo bi to biti jako dobra stvar za Bosnu i Hercegovinu ako vi političari budete znali iskoristiti. Od 1. januara Hrvatska predsjedava Evropskom unijom. Znači, moglo bi se naći nekog prostora da se taj put Bosne i Hercegovine malo ubrza, da se amortizuju odnosi sa Zagrebom i Beogradom, bez obzira šta ko mislio. I sa Beogradom treba amortizati odnose, zna se ko, kako i zašto. I da se krene konačno u
tu neku novu perspektivu da, da neko odavde, ako ode u Evropsku uniju, da ostane, brate, naš, a ne da, da izgubimo i da gubimo tu djecu za čitav život. To se jednostavno mora uraditi. Dakle, ova generacija političara je došla na prag Evropske unije. I nije, nije samo do nas to, moram reći. Dakle, ubijeđen sam, mogu to dokazati, nemamo vremena u ovoj emisiji, da Evropa spava kada je Balkan u pitanju. Dakle, tačno je da ima naši propusta, nije sporno. Tačno je da nismo ispunili brojne uslove. Ali kad ih ispunimo, kad dođemo na granicu da nam treba da se neki znak da smo napredovali, oni prespavaju. Da, najbolji primjer Makedonije sad. To, to je katastrofalan primjer za sve. Ali tako se nama događa. Od, ja sam slušao priče o dvije i neke da ćemo biti primjeni u Evropsku uniju. Zvaničnici Bosne i Hercegovine su to govorili. Do 2008. sam ja govorio u Briselu, trebate nas sve sa Balkana primiti. Da. Oni su me gledali čudno. Dakle, to je već 12 godina. Sad imamo uslove za to. Dakle, imamo sistem koordinacije koji mora funkcionisati, jer je već počeo u prethodnom periodu da funkcioniše, koji je dobra stvar za dogovore u Bosni i Hercegovini i za zajedničko usvajanje određenih paketa o kojima vi govorite. Dakle, mora se veliki broj zakona usvojiti u ovoj zemlji, ali samo može na taj način kroz sistem koordinacije. I to možemo uraditi. Evropska unija treba da u tim svojim novim pogledima na Balkani i ko zna šta oni sve tu rade, na proširenje, da pruže ruku na određen način, da bismo brže išli. Tu je važno ovo o čemu vi govorite. Hrvatska razumije ovaj prostor, sad predsjedava 6 mjeseci, iza nje je Njemačka. Ako za ovih 6 mjeseci napravimo dobar start, uz njihovu podršku, a obećali su da hoće dati podršku, onda bismo mogli brže napredovati. Teško je sad reći šta znači brži napredak. A teško je reći, baš zbog ovoga primjera, Makedonije koja je gotova, koja je trebala biti primljena u NATO prije 10 godina, pa ništa. U Evropsku uniju, pa ništa. Dakle, zato kažem da oni ponekad spavaju u Evropskoj uniji. Lično mislim, pripadam tim ljudima i o tome sam govorio u samom Briselu još davno, da je greška Evropske unije što se nije do sada zaokružila sa Balkanom. Dakle, imati u sred teritorije 5 zemalja koje su manje sve zajedno nego Rumunija je potpuno smiješno. Dakle, mogli su nas sređivati iznutra, da tako kažem, ali nije tako. Obično nije tako. Dakle. Gospodin Radmanović, kako popraviti odnose sa komšijom? S kim? Pa sa Zagrebom i Beogradom. Lako. Bošnjaci sa Beogradom... Lako. Mirovne napore u čitavom regionu u posljednje 2 godine, evo da ne govorimo više, pokazuje značajno predsjednik Srbije. Trudi se. Tamo gdje moram reći, neki od nas ne bi baš pružali ruku za pomirenje, za ostalo. Još se stvarno trudi i to treba iskoristiti. Svi trebamo iskoristiti. Pa, Srbija je najveća na ovom prostoru, najznačajnija, ima najveći rast. Ima neke zadivljujuće parametre ekonomske. I mi prvo to moramo iskoristiti što Aleksandar Vučić želi da bude dobar sa svima u regionu. Hrvatskoj prolaze izbori u decembru, dakle, možda drugi krug. I početkom januara, da. I u januaru i onda stvaramo uslove da se drugačije razgovara tamo. Namjerno to kažem, vezano za ono ranije što smo govorili. Svugdje su nama izbori problem ovdje. Pa i u Hrvatskoj koja je Evropska unija. I moraju i oni malo smiriti strasti, a to će vjerovatno uraditi poslije izbora predsjednika. Istina, pripremaju se za parlamentarne, pa će opet biti problema. Ali je tu realno problem. Ja bih vaš volio vidjeti da zvanični Zagreb, bez obzira ko bude predsjednik tamo, primi recimo Željka Komšića. Ja sam bio član predsjedništva kad je bio Željko Komšić. Znam. Mi smo išli u zvaničnu posjetu u Zagrebu. Ali tamo je bio neko drugi. Puta. Neko drugi je bio predsjednik tamo. Dolazili su i oni u Sarajevo, dolazili u Banja Luka. To je, mislim da je to moguće postići. Moramo se svi malo potruditi. Kad kažem potruditi, prva stvar tu mora biti malo manje teške retorike sa svih strana. Poslije toga znamo svi kako se pravi korac, normalni, bilateralni.
kako se pišu fina pisma. Dakle, ovo što u zadnje vrijeme slušao kako sam ja u nekom pismu diplomatskom zamolio nekoga. Pa kako se piše diplomatsko pismo? Pa ne mislite valjda da kao neki koji su naučili da kucaju na Twitteru pa psuju. Mm-hmm. To, dakle, pismo, zna se kako se piše fino pismo. To trebamo sve raditi. Prvo u okruženju, pa onda dalje. Dakle, izbeć teške riječi i kad nam se ne sviđa, a to stalno radimo, napraviti posjete one koje mogu, pa onda ići kao onima koje ne mogu. Pa svi znamo kako to treba raditi. Mm-hmm. Dobro, ali ovo diplomatsko pismo i ovo, pošto ste to pisali kad ste bili predsjedavajući, počnete pisati svojim biračima. Mi imamo kontakt sa biračima. Mm-hmm. Na razne načine. SNSD je poznat po tome. Ponekad nam se učini da smo se uljuljali u foteljama u koje smo sjeli i to ima istine i kod starijih i kod mlađih i kod svih i onda se prodrbamo. Ponovo smo u toj fazi, nisu nas pratili ovi protivnici jer oni ne znaju šta to znači, ne znaju kako se to radi. Mi smo evo ima mjesec dana, svi članovi predsjedništva dobili zadatke ko će obići koju opštinsku organizaciju, dakle partijsku isključivo, mimo državne funkcije. I nije važno šta ste i gdje ste. Dakle, mi smo već u aktivnosti. I to je stvar koju nastavljamo. Sigurno nastavljamo. Hvala vam lijepo što ste odvojili vrijeme za Radio Televiziju Republike Srpske. Hvala vam. Poštovani gledalci, govorio je Nebojša Radmanović. Između ostalog, izvukao se jedan zaključak, ono što znam da mnogi ljudi kažu, da mi je izbrisati ono što sam potpisao, a ne odnosi se na brak. Mi se vidimo za 7 dana u novoj emisiji Telering. Budite uz program Radio Televizije Republike Srpske.